Opa! Beleza, hein?
sucela meu sangue, rapaz, vai estar aí baixuri. Vem se sulha e mulha e costuia, opa, o raza montana. Vai ser de um oh, merhaba, moço, já que é merhaba. Estou aí, estou falando com você, tutti tu usci da montana. Tutti, tutti ne pitai. Se não se apega, faço ele. Peglam, peglam, cal, salto di telefono. Ja mi sto tu salte peglo. A casa ya da nebio sta raccogliendo uva, sto ti drugo siamo là. Ma ciò che se sbau, io sono un povero spagnolo. Giulia sta già di man, se ci u porodno li ste ci u fata, ti porodla mu ne dai uci, na četvrti sprat gore, pa on zore patu od olto. Patu! Lascio una gaglietta la giorna pomaga, fatto, fatto buona pomaga, ha fatto quella spente la gaglietta, Allah, Kudraghi, grazie povere monsuni, alimoto a costare. Ali čeka se ono posljednji tramvaj. Bila je jedna žena u drugom stanju, dakle jedna trudnica. Bio je jedan pijanac i ja sam tu stajao malo gledao. Čekao tramvaj. I... I sad ovaj pijanac gleda u trudnu ženu i kaje, aj, evo, aj. Ona se malo odmakne, a ono opet, ej, aj. Ona opet malo se odmakne, a ono opet, ej, aj. Ne prijatno, kaže, šta je, druže, šta je, šta me gledaš? Ne gledam ništa, znam šta se radila. Sve idu željezničkom prugom, a misle da se stepenište vraćaju u kuće. Pa će ovaj prvi reći, majko mu što zove, pazamac i dugački. Kaže ovaj drugi, vidim ja nikako potreš gelendere. Kaže treći, sva sreće ide lift. Jedan čovjek sreo jednog na ulici i kaže, izvin drugar, molim se, gdje je ovdje ovca 29. novembra? A po nesreći ovaj drugi još pjaniji kaže, a koje godine? Sarajevski, posljednički, jel? Ide čovjek nosi cigaretu i vidi jednoga i hoće da pripali. Dođe, kaj druže, molim vas, gospodine, dajte mi šipku, imate. Čekaj. Pa imate li šipku, molim vas? A, šipku, čekaj. Pa dajte, čovječe, žuri, molim vas. Čekaj. Ma daj, čovječe, žurim se, molim vas, požurite. Čekaj. Ma čovječe, žurim se, vam ja to dajte, molim vas, šipsu, čekaj. Jebote, sam ja zmršao.